Uvažena zastupnica Sabina Čudić. Sada ovo. Pozdrav svima prisutnim i gledaocima iz kantona Sarajeva. S obzirom da smo čuli jako puno informacija, bojim se da građanima nije jasno, kao što možda nekima ni u sali nije jasno, koji je redoslijed dešavanja u mandatu ove vlade bio vezano za problem vodosnabdijevanja u kantonu Sarajevo. Ja ovo ne govorim sada kako bih edukovala prisutne u sali, već mislim da je jako važno kada koristite retoričko pomagalo koje mislim da je danas vlada koristila, to je zatrpati ljude informacijama kako se suština ne bih vidjela problema, onda mislim da je važno da naglasimo redoslijed stvari i hronologiju dešavanja. U martu 2015. godine gospodin Konaković je postao premijer i ova vlada je, dakle, imenovana. 24. juna iste godine razriješena je tročlana skupština vodovoda i kanalizacije, te su imenovani njeni vršioci dužnosti. Kada govorimo o nadležnostima, dakle, mi govorimo o činjenici da je vlada ta koja to stavlja na dnevni red i oni koji podržavaju tu vladu usvajaju tu vrstu izmjena. Dakle, ta skupština je izabrana na prijedlog ove vlade. Nakon toga je imenovano prvo za vršioca dužnosti, a zatim i za direktora vodovoda, trenutni direktor gospodin Nezir Hadžić. Dakle, u mandatu ove vlade sve jedna osoba odgovorna za procese u vodosnabdijevanju u kantonu Sarajevu je imenovana u ovoj sali na prijedlog ove vlade. Zašto ovo naglašavam? Danas kada je premijer rekao ja sam razgovarao sa ljudima i imenovao sam i garantujem za ljude koji su u novom nadzornom odboru, ako je imenovan od strane skupštine koja je imenovana na prošloj sjednici skupštine kantona Sarajevo, opet na prijedlog i garanciju premijera Konakovića da garantuje za te ljude, ja ne vidim koja je razlika u procesu kada je taj proces i prije toga predvodila vlada i koja kaže da je u prvoj godini imala konstruktivnu saradnju sa vodovodom i kanalizacijom u kantonu Sarajevo. Dakle, na osnovu čega da građani i mi u Skupštini steknemo povjerenje da će ovaj proces biti išta manje stranački vođen nego što je to do sada. E, ja znam da ova vlada ne voli kada se spominju stranke i kada se spominje politika i stalno nas od prvog dana pozivaju u ovoj skupštini da se ne bavimo politikom. Mi se bavimo politikom, mi smo plaćeni da se bavimo politikom i politika može biti časno zanimanje i koje je ova vlada i prethodne vlade u kantonu Sarajevu su zapravo dali tu stigmu bavljenja politikom. Dakle, to su politički procesi. Ova imenovanja su na osnovu političkih procesa i donose se u političkim ustanovama i institucijama kakva je ova vlada i Skupština kantona Sarajevo. Zato molim vas i apelujem da ne prikazujete javno preduzeće čiji smo osnivač kao nezavisni otok nad kojim niti vlada niti Skupština nemaju nikakvu volju niti kontrolu. E sada da se vratimo pitanju vodosnabdijevanja. Danas je pred nama izvještaj koji nam je predala vlada, koji podržava vlada i koja želi da mi danas taj izvještaj mjera usvojimo. Pažljivo smo analizirali ovaj izvještaj. Ovaj izvještaj na gotovo svakoj stranici pobija sam sebe i ukazuje na niz nelogičnosti i u radu VIK-a, ali i u nemogućnosti da se sa tim radom izborimo. Zato me interesuje, i žao mi je što nisam intervencijala u periodu kada su bila pitanja, da li vlada zaista želi da mi usvojimo ovaj izvještaj koji smo dobili u materijalima i da li su ovo te smjernice kojima ćemo riješiti problem vodosnabdijevanja u kantonu Sarajevo. Posebno ako polazimo od činjenice da, kako je upravo rečeno, strategija upravljanju vodama u kantonu Sarajevo ne postoji. Ministarstvo nije još ni pristupilo izradi te strategije, a strategija za koju je izdvojeno 1,6 miliona maraka da se izradi, dakle, izrada studije izvodivosti je također obustavljena nakon utrošenih, kako danas saznajemo, 40.000 maraka. Ne znamo ko će biti izvođač te studije, ne znamo, dakle, u kom roku, jer kako nam je upravo premijer rekao, do sada smo to obavljali laganini, ali sada očito to više ne možemo laganini obavljati, pa ćemo malo ubrzati te procese, pri čemu i dalje ne znamo rok, koja studija izvodivosti, ko je izvodi, ko će dobiti 1,6 miliona maraka da to sastavi, ko će preuzeti odgovornost za tu studiju i kada će se ona početi implementirati. Jer prema onome što smo čuli, počet ćemo nepostojeću studiju da implementiramo, a u hodu ćemo pisati studiju koju ćemo onda ne laganini, već ubrzano pisati.
Da se vratimo na nelogičnost u izvještaju koji je danas pred nama. Taj izvještaj istovremeno krivi i prethodne menadžmente u rečenici na zadnjoj stranici koja poražavajuće kaže da je stanje vodosnabdijevanja u kantonu Sarajevo rezultat nedomaćinskog upravljanja dosadašnjih menadžmenta. Daleko od toga da želim amnestirati bilo koji menadžment, ali svaljivati sve na prethodne menadžmente i pri tome zaključivati u samom izvještaju koji ukazuje na nelegalno poslovanje rukovodstva VIK-a i reći da zapravo nisu njihove greške već prethodnih menadžmenta i uvredljivo za inteligenciju. Zatim se kaže da su gubici vode predstavljaju vrlo složen problem u ekonomskom, tehničkom i sanitarnom smislu i krajnje je vrijeme da se ovom problemu posveti posebna pažnja, što znači da se do sada nije posvećivala jer je trenutno krajnje vrijeme. 10 uzroka problema je identifikovano pri čemu ilegalne radnje, niti ovog rukovodstva, dakle VIK-a menadžmenta, niti prethodnih, nisu spomenute niti u jednom od ovih 10 uzroka problema. Nagomilani dugovi od strane građana se spominju kao uzrok problema, ali koruptivne radnje o kojima je danas govorio premijer nisu izlistane. Iako na istoj stranici gdje se prstom upiru na građane koji navodno ne plaćaju račune, stoji da od 25 miliona kubika vode koji dođe do potrošača 90% je uredno naplaćeno. Tako da, kao što sam rekla, sami sebe pobijamo. Zatim teza da se veliki broj vodovodnih cijevi mora rekonstruisati, da postojeći mirači protoka su dotrajali, pa čak isti i ne postoje na pojedinim lokacijama, da 3 stranice kasnije saznajemo da je vlada već uložila 150.000 maraka za nabavku ovih vodomjera, a po procjenama nekih od, ja pretpostavljam, najvećih eksperata koji Bosna i Hercegovina u ovoj oblasti ima, jedan košta do 1000 maraka, gdje bi se mjerila, dakle, nivo vode između 2 šahta i tako dalje. Sam premijer na početku kaže da smatra da je davanje ovom rukovodstvu ovog novca bacanje novca. Mi se slažemo, samo nemamo povjerenja da će davanje 30 miliona maraka kredita, zapravo i većeg iznosa jer se radi o potencijalno 10 plus 5 miliona plus sva sredstva koje će građani izdvojiti iz budžeta, ovom ili nekom narednom rukovodstvu, koje će nesumnjivo ponovo biti stranačko kako su do sva sada bila, i uključujući i postojeći menadžment koji je, ponavljam, izabran u mandatu ove vlade, da li da vjerujemo tim ljudima i ovim procesima i nepostojećim strategijama, niti vlade, niti od strane eksperata, da utroše tih 30 miliona maraka za koje ćemo mi naravno vraćati kamate. Ono što me interesuje također jeste da se spominje da VIK neadekvatno priprema tendersku dokumentaciju, da od 900 uposlenih prema onim procjenama po broju stanovnika mi bismo trebali imati 400 uposlenih, ali ćemo uposliti nove timove, da li postoji mogućnost reorganizacije ovih uposlenih i preusmjeravanja na rad na onim aktivnostima za koje su nam potrebne, a da ne kažemo o hronologiji i evo da se ne bismo bavili politikanstvom, o hronologiji upozoravanja naše stranke, ali evo sasvim sigurno i drugih kolega u ovoj skupštini, kontinuirano na ilegalne procese koji se dešavaju u ovom preduzeću, pa sam i sama lično prije tačno 2 godine pozivala na smjenu ovog direktora za kog se tvrdilo, dakle, vlada tvrdila da nema nadležnosti, a evo danas vlada najavljuje da će taj menadžment biti smijenjen. Pa nam recite šta je tu istina. Naša stranka neće podržati ove mjere, neće podržati jer nema povjerenja u ovu vladu, neće podržati mjere koje se pišu u hodu, neće podržati one mjere za koje je rečeno da su pisane, citiram u samom izvještaju, ad hoc. Dakle, one su pisane u hodu, pisane su u proteklih mjesec dana i nemamo nikakvog povjerenja da bez iti jedne studije, iti jedne studije ministarstva, niti naručene studije ekspertske, mi možemo ući u ovaj proces jer ćemo za godinu dana biti u istoj ovoj sali, možda u nekom drugom sazivu i objašnjavati građanima gdje je otišlo tih 10 miliona maraka. Hvala. Hvala lijepo, uvažena zastupnice Sabina Čudić. Uvažena zastupnica